Thank you.
Nosi, nosi, Edžaro. Bravo, bravo. Da možda igra i mali futbol. Zato su da nema kod igra, pa su mi svi dozvolili. Pa su mi dozvolili da igra i mali futbol. Thank you.
Ja sam prošao.
taj svira jedno. Ajde, mili, gledaj!
Ajde mali! Ajde! Ja si se usrošim, to je neki lebac. Pamti ovo hladinče do prirode.
Dobro, Đaro, bravo! Dobro, Đaro, bravo!
Bravo! Ajde,
nemoj tu uvod. Evo je Mačo!
Emi je mali, šta se boji? Pa šta će kad svagra mora da je zvijel, nisi voli kinte i jebi i prodaš. A kod je zvijez ne prodaš nikog. Ajme druga, ajme da zvuči! Nemo kako da prodaš, neću ne znaš. Jer ti se možeš. Ovo, sine, idi tamo, idi tamo, korna može. Ajde, lijepo. Ajde, ajde, piću. Idi, piću. Ostaj mu. Dobro. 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 Dobro